Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov ne smatra da sankcije koje je Kijev uveo protiv ruskog predsjednika Vladimira Putina i drugih ruskih političara zahtevaju odgovor Moskve. Ne mislim da je to vredno nekog konkretnog koraka s naše strane. Neka se deca igraju, da ne plaču, rekao je Lavrov novinarima. Podsjetimo, ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski potpisao je juče ukaz o personalnim sankcijama protiv Putina, Lavrova i ruskih ministara odbrane i unutrašnjih poslova Sergeja Šojgua i Vladimira Kolokoljceva. Što su raketni sistemi koje Zapad isporučuje Ukrajini većeg dometa, to će Moskva dalje potiskivati naciste sa teritorija odakle dolazi pretnja Rusiji, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Što veći domet budu imali sistemi koji se isporučuju kijevskom režimu, to ćemo dalje potiskivati naciste od linije sa koje dolazi pretnja ruskom stanovništvu Ukrajine i Ruske federacije, istakao je Lavrov na konferenciji za novinare. On je naglasio da je svođenje situacije na formulu da nije bilo specijalne operacije, ne bi bilo ni snabdevanja oružjem pogrešno i predstavlja uprošćavanje. Radi se o tome da su već 20 godina i Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države i druge članice NATO-a upozoravane. Dragi prijatelji, potpisali ste 1999. godine da niko neće jačati svoju bezbednost na račun bezbednosti drugih. Zašto? Ne možete to da učinite. Zašto se pokazalo da je to laž? I umjesto toga govorite, odstupite od NATO-a, primat ćemo koga hoćemo i pet puta su se približavali našim granicama, podsjetio je ministar. On je dodao da je nemoguće ozbiljno shvatiti brbljanje predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog s obzirom da se i u samoj Ukrajini političari i poslanici jednostavno smeju Amerikancima koji kažu da veruju Zelenskom koji je kao obećao da nećemo pucati na Rusiju. Podsjetimo, američki predsjednik Joseph Biden saopštio je da će Ukrajini biti upućen novi paket vojne pomoći koji će obuhvatiti i višecevne bacače raketa HIMARS. Kako je navedeno, Kijevu će biti isporučena na 4 ova sistema. U Vašingtonu ističu da su ih ukrajinske vlasti uverile da neće koristiti to oružje za napade na objekte na teritoriji Rusije. Govoreći o rusko-ukrajinskim pregovorima, ruski ministar je rekao da Ukrajina ne želi da pregovara sa Rusijom i da je Kijev to odbio. Ukrajina isključivo traži da se situacija vrati na stanje na terenu od 24. februara. Svakodnevno se iznose druge fantazije, najrazovrsnije i ponekad kontradiktorne, ali Ukrajina ne želi da vodi pregovore, ona je od toga odustala. Imamo sve razloge da verujemo da ona time ispunjava volju anglosaksonskog rukovodstva, konstatovao je Lavrov. On je istakao da je Rusija bila spremna da časno radi na osnovu predloga ukrajinskih kolega, a nacrt sporazuma koji je napisan na osnovu tih predloga nalazi se na ukrajinskoj strani bez pomaka već skoro mjesec i po dana. Šef ruske diplomatije naveo je da će ruski stručnjaci otići u Tursku gdje su planirani pregovori o ukrajinskom žitu. Specijalci već danas kreću za Tursku, tamo ide i moja delegacija. Nadam se da ćemo uspjeti. Ako ne da postavimo tačku, to će još morati da urade naši lideri, ali da ćemo moći detaljno da poradimo na opcijama o kojima je govorio predsjednik i koje zavisi isključivo od onih koji bi trebalo da obavežu Ukrajinu da obezbedi razminiranje sopstvenih luka i onih koji su dužni da otklone sve prepreke za isporuku, osiguranja, održavanje tih brodova koji će dopremati žito i druge prehrambene proizvode u europske luke, a odatle u luke zemalja u razvoju, objasnio je on. Ujedinjene nacije su više puta izjavljivale da postoji prijetnja prehrambene krize zbog nestašice žitarica. Zapad je optužio Rusiju da se protivi isporukama ukrajinskog žita na svjetska tržišta. Moskva je kategorički odbacivala takve optužbe. Istovremeno, vlasti u Kijevu su i same stvorile mnoge prepreke izvozu žita. Pored sada otkrivenog paljenja žita u luci Mariupolj, ukrajinske trupe minirale su Crno more, što ne dozvoljava da žito bude brodovima transportovano na svjetska tržišta. Posede aviona pilotske grupe Prvi let izvele su čast dana Rusije pravi spektakl na nebu iznad Serpuhova. Piloti izuzetnog umeća ispisali su poruku Rusijo volimo te i iscrtali džinovsko srce. Oni su tako sunarodnicima čestitali dan Rusije koji se slavi 12. juna. Petar I je vraćao i jačao teritorije Rusije, a takva sudbina je zadesila i nas, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin tokom obeležavanja jubileja 350-godišnjice rođenja ruskog cara Petra Velikog. Tokom susreta sa mladim preduzetnicima na forumu u Sankt Peterburgu,
Putin je istakao da Petar I tokom Severnog rata ništa nije otimao od Švedske, već je vraćao ono što pripada Rusiji. Petar I je Severni rat vodio 21 godinu. Reklo bi se da je ratovao sa Švedskom i da je nešto tamo otimao. Ništa on nije otimao, on je vraćao, istakao je Putin i dodao da se to odnosi na oblast oko jezera Lagoda, gde se danas nalazi Sankt Peterburg. Predsjednik Rusije podsjetio da kada je car Petar I položio temelje za novu prestonicu, ni jedna europska zemlja tu teritoriju nije priznavala kao rusku. Svi su je priznavali kao Švedsku, a tamo su od vajkada vekovima zajedno sa ugrofinskim narodima živjeli Sloveni. Ta je teritorija pritom bila pod kontrolom ruske države. Isto je tako bilo i u zapadnom pravcu. Što se tiče Narve i njegovog prvog pohoda, rekao je Putin. On je istakao da se od vremena Petra Velikog u svjetskoj politici malo toga promenilo, a Rusija je prinuđena da se bori i da se štiti. Sudeći po svemu, naša je sudbina također da vraćamo i jačamo suverenitet zemlje i iskonske teritorije, a ako pođemo od toga da te elementarne vrednosti čine osnovu našeg bića, definitivno ćemo uspjeti da rešimo zadatke koji su pred nama, rekao je Putin, poredeći današnje vreme sa epohom Petra Velikog. Potrebu Nemačke da i druge zemlje uđu u ekonomski rat koji Europska unija i SAD vode protiv Rusije, nemački kancelar Olaf Scholz će sigurno ponoviti danas u Beogradu, čak možda naglašenije nego ranije, smatra bivši diplomat i ministar spoljnih poslova Savezne republike Jugoslavije Vladislav Jovanović. Uoči današnje posete Scholza Beogradu, Jovanović je rekao da će se na Srbiju nastaviti pritisak da uvede sankcije Rusiji i izrazio nadu da naša zemlja neće podaći tim pritiscima. Kaže da Srbija uvek ima dobra očekivanja od svakog gosta, jer dodaje oni dolaze u prijateljsku zemlju, te očekuje da će to biti izraženo i u današnjim pregovorima i predlozima za jačanje saradnje koju naša zemlja ima sa Nemačkom. Posebno u ekonomskom planu, što je za nas od primarne važnosti, nije nevažno ni za Nemačku, njihove firme ovdje imaju povoljnije uslove nego na drugim mestima, navodi Jovanović i dodaje da to sa sobom nosi opterećenje koje dolazi iz međunarodne politike, gdje je Nemačka veoma angažovana, naročito u vezi sa sadašnjim ekonomskim ratom koje Europska unija i SAD vode protiv Rusije zbog rata u Ukrajini. Jovanović kaže da bi Srbija, ukoliko postane ratujuća strana u ekonomskom ratu protiv Rusije, bila u suprotnosti sa svojom vojnom neutralnosti i politikom nezavisnosti. A sa druge strane, to bi nastavilo na listu neprijateljskih država prema Rusiji, što ona automatski čini sa svim zemljama koje uvode sankcije, što bi nas lišilo daljeg razumevanja i podrške Rusije u vezi sa našim bitnim državnim pitanjima, smatra Jovanović. On također veruje da bismo izgubili podršku i Kine, nakon čega bi, kaže Zapad, imao lak put da nam nametne svoju volju protiv naših interesa. Jovanović, međutim, ističe da bi bilateralna saradnja morala da bude prva u fokusu razgovora Scholza sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Nemački kancelar će pre Beograda biti u posjeti Prištini, a zatim i u Severnoj Makedoniji, Grčkoj i Bugarskoj. Jovanović smatra da se posjete zemljama u regionu verovatno odnose na spor koji je izbio u vezi sa kandidaturom Severne Makedonije u Europskoj uniji, gde Bugarska koči taj proces, dok je odlazak u Solun dodaje usmeren na berlinski proces. Što opet pokazuje da je Otvoreni Balkan kao nova lokalna ideja prilično zbunjujuća za Europsku uniju, pa da se na neki način ta samostalna balkanska inicijativa stavi u širi okvir berlinskog procesa i da na taj način bude pod većim prismotrom Europske unije, da se slučajno ne izrodi u nešto tipično balkansko, kaže Jovanović. U trenutku kad se oštricom noža deli svet, bilo bi paradoksalno da nemački kancelar Olaf Scholz tokom predstojeće posete Srbije lupa štapom i preti, veruje novinar Miroslav Stojanović. Ako nekog, shodno strateškoj ideji da Balkan treba odvojiti od malignog uticaja Rusije i Kine, želite da pridobijete, objašnjava Stojanović, ne možete ga gurati, radije ćete ga prigrliti, mada ti zagrlji mogu biti čelično teški. U ovoj atmosferi, ako Evropljani hoće da prave neku makar koliko autonomnu politiku, ne mogu prostor Balkana odbacivati, jer su ga veoma dugo bagatelisali, što im se na neki način i sveti, napominje novinar koji je dugo bio dopisnik politike iz Nemačke. Povodom ocjene predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da od nemačkog kancelara tokom posete Beogradu očekuje teške poruke, Stojanović kaže da ne misli da će biti većih iznenađenja, te da će Scholz ponoviti ono što Nemci već dugo govore Srbiji, samo možda nešto izričitije.
U stavovima Nemačke ne menja se ništa. Od Angele Merkel pa do sada, Nemačka je među prvima priznala Kosovo i to je njeno čedo kao i američko. S tim što postoji surevnjivost u nekim važnim stvarima između Vašingtona i Berlina kad je u pitanju Kosovo i taj kosovski boj među transatlantskim prijateljima tinja i povremeno se veoma otvoreno pojavljuje, ocenjuje Stojanović. Pored poznate pozicije o potrebi da Beograd postigne sveobuhvatni sporazum sa Prištinom, on veruje da će tokom posete Šolca biti ponovljeni stav Europske unije da se od Srbije, koja je na europskom putu, očekuje da uskladi spoljnu politiku sa Europskom unijom, iako ona to nije obavezna. To će biti špic i jedina tema pitanje sankcija prema Rusiji, smatra Stojanović. On pretpostavlja da će Scholz insistirati na tome da se živi takozvani berlinski proces koji mu je ostavilo nasljeđe Angela Merkel. Stojanović veruje i da će Scholz insistirati na tome što je ekonomski i politički interes Nemačke, podsjećajući da je Annalena Baerbock, kada je nedavno boravila u Beogradu, insistirala na tome da je Balkan strateški interes Nemačke, pa je tek onda rekla i Evrope. Komentarišući spekulacije da će Scholz Srbiji ponuditi takozvani 3+1 formulu, obavezujući sporazum sa Prištinom, uvođenje sankcija Rusiji i smirivanje Republike Srpske, a sve u zamenu za ubrzanje europskog puta Srbije, urednik portala Fakti Đuro Bilbija kaže da je taj put čekanje Godoa i podsjeća da je Europska unija obećavala Beogradu članstvo do 2009. pa 2014. pa 2019. Neke od tih stvari obećavali su nam ljudi koji danas govore da je to naš najbolji mogući put, navodi Bilbija. On kao primjer šta taj put podrazumeva navodi nerealizovanu posetu šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova, kojom su tri članice NATO u regionu, Crna Gora, Bugarska i Severna Makedonija, uskratile prelet do Beograda. Ovim što su radili sa onemogućavanjem posete Lavrova, pokazali su kako to isto može da bude prošireno na ekonomiju i spoljni bezbednosni zid. Srbija ništa posebno dobro ne može da očekuje sa te strane, a čak i da bude izvesno da će Europska unija opstati, nas neće tamo pustiti. Ako nas ikad puste, to se neće desiti pre 2030. godine, smatra on. Kako kaže, Srbija će morati da bira da li želi ili ne da bude mali vazal, satelitić na obudu Europske unije, a to podrazumeva i da će biti trajno ekonomska periferija i za prostor za liferovanje jeftine radne snage.